Ove sezone izuzetno uspješni pirotski judo klub IPO 010 niže uspeh za uspehom. Klub je u ekspanziji i trenutno broji preko 80 polaznika, od kojih su se mnogi već pokazali i dokazali na turnirima. Niz dobrih rezultata nastavljen je i u brusu na nedavno održanom međunarodnom turniru Srđan Čolić. 19 takmičara je učestvovalo na prvenstvu u brusu, to je međunarodni turnir. Vratili smo se sa 10 medalja, zadovoljan sam rezultatima. U skoro svim kategorijama smo ostvarili po neku medalju. U generalnom plasmanu smo zauzeli treće mjesto po bodovima, što je izuzetan uspjeh kad se vidi da su učestvovali klubovi poput Zvezde i Partizana koji su najjači u Srbiji. Na ovom turniru zlatom se okitio Sergej Stanimirović, srebro su zaslužile Maša Potić i Mija Nikolić, dok su bronzane medalje osvojili Petar Zajić, Lazar Manić, Sara Rakić, Luka Golubović, Nikola Kostić, Vuk Tošić i Mihajlo Nikolić. Evo i kakve su utiske sa turnira poneli neki od takmičara. Osvojio sam prvo mjesto zlatu medalju. Dobro, a kakvi su bili protivnici? Pretpostavljam tebi nisu bili teški, čim su uspeli? Nisu bili toliko teški. Prvi je bio srednje, drugi je bio srednje, a zadnji je bio vrlo lak. Na ovom zadnjem takmičenju osvojila sam drugo mjesto, na predzadnjem treće. Bila su veoma zanimljiva takmičenja i bila sam veoma uspućena zbog toga. Pa konkurencija je bila, neki su bili jaki iz Crvene zvezde i to, iz Beograda, pa negdje je bilo baš teško. Borbe su bile malo teške. Konkurencija. Protivnici, kakvi su bili? Su bili jaki? Pa nisu bili ni jaki, ni slabi, srednje tu nešto. Bilo je napeto. Tako. Moglo je sve da bude. Mogla je zlatna medalja, jel tako? Pa da, ali protivnici su bili apsolutno teški. Bilo je napeto, bilo je teško, ali smo se izborili. U kojoj konkurenciji se ti takmičiš? Borila sam se mlađe devojčice do 36 kg. Dobar uspeh IPO 010 ostvario je i na turniru Vuk Open održanom u Nišu. Pirotski tim je nastupio sa 4 predstavnika. Mija Nikolić, Sofija Jovičić i Ognjan Petrović su se vratili sa medaljama, a Nikola Popović je, uprkos porazu, pokazao talenat u borbi za treće mesto. Vuk Open je možda i bio najjači turnir ove godine, preko 350 takmičara iz 7 država, iz Bugarske, Grčke, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, puno takmičara i klubova iz Rumunije, tako da je izuzetno jako takmičenje. Nismo, nažalost, učestvovali u punom sastavu sa 4 takmičara, ali vratili smo se sa 3 medalja. Naredne subote džudiste očekuje Kinezi skup u Nišu, nakon čega slede republičko školsko takmičenje i prvenstvo Srbije za dečake.